Prema informacijama iz Zavoda za javno zdravlje dobijenim u ponedeljak u Valjevu je posljednje 24 sata potvrđen 41 novi slučaj zaraze virusom korona od ostalih opština Kolubarskog okruga, Uboj 11 novozaraženih, Osečini 5, Mionici 2 osobe i Lajkovcu 1 lice. U istom vremenskom periodu život je izgubila još 6 osoba, od čega 5 iz Valjeva i 1 iz Lajkovca, pa od početka epidemije ukupan broj preminulih 204. U opštoj bolnici Valjevo hospitalizovano je 136 pacijenata, dok je broj izlečenih u Kolubarskom okrugu 4319. Ukupan broj zaraženih od polovine marta u Valjevu i ostalim opštinama je 10.990. U izveštaju zavoda dodaje se da samo Dom zdravlja Ljig kontinuirano šalje podatke o izlečenim licima, a ovaj posljednji sadrži informacije iz Doma zdravlja u Osečini, dok ostali to još nisu učinili.